Poštovani gledaoci televizije M, vi pratite još jedno izdanje naše emisije Pregled nedjelje. U narednim minutama napravit ćemo kratku retrospektivu događaja koji su obilježili proteklu sedmicu. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik istakao je odlične odnose između Republike Srpske i Mađarske, pohvalivši podršku Mađarske u političkim pitanjima, uključujući podršku za projekte i politiku koja se protivi aroganciji drugih zapadnih zemalja. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik rekao je da su Republika Srpska i Mađarska prijateljske zemlje sa odličnim odnosima. On je također naglasio da Mađarska i njena politika najbolje razumiju Zapadni Balkan. Hvala što pratite naš rad. Prije svega želim da zahvalim ministru Sijatu što je ukazao nam čast da bude naš najvažniji panelista ovdje na Invest Srpska, za nas jednom veoma važnom forumu koji već tradicionalno održavamo, sa namjerom da predstavimo sve naše mogućnosti i privučemo sve zainteresovane za investiranje i bilo koje bavljenje poslom ovdje u Republici. To je ono što je ključno pitanje, a u tome nikada ne pomaže tako dobro kao što pomažu prijatelji. A nesumnjivo moram da kažem da je mađarska strana naš veliki prijatelj, strana od koje smo mi učili u teškim izazovnim trenucima kako prilagoditi naše ponašanje i naše kretanje. I još jednom želim da zahvalim ministru Sijatu što je uvijek imao vremena za naše razgovore, a i da pristupi i da označaj ovako jednoj velikoj investicionoj konferenciji. Dodik je naglasio da su i Republika Srpska kao i Mađarska pozdravile pobjedu Donalda Trumpa na izborima u Sjedinjenim Američkim Državama. On je rekao da se Republika Srpska i Mađarska razumiju jer je osnova njihove politike da se bore za narod koji je birao sadašnje vlasti. Dodik je dodao da su politički planovi Republike Srpske i Mađarske u vezi sa političkim razumijevanjem. Mi doživljavamo Mađarsku kao zemlju koja čini dobro svim ovdje. Kogo želi da razgovara, oni to i prihvate i zato smo i mi imali priliku da na pravi način budemo tu prisutni. Zahvaljujem se odabiru takve vrste politike. Jer očigledno da politika koju gledamo od strane nekih drugih zemalja Europske unije, koja je politika intervencionizma, u pravilu udalji i narodi i države jedni od drugih i ne doprinose dobrom kretanju ni jednih ni drugih. To ostavi traume i nikada ne izliječi dovoljno bez obzira na buduća prijateljstva. Ovako, naši odnosi su na bazi ne samo prijateljstva građani su na bazi konkretnih projekata. I moram i ovaj put, bez obzira što je to već nekoliko puta učinjeno, a i sada na konferenciji, da kažem da sam zahvalan za reakciju da se podrže našem poljoprivrednom sektoru. Za mene je ovo kapitalan pomak. Hvala Mađarskoj koja nas je pratila kada su drugi bili arogantni prema nama, zaključio je Dodik. Također je zahvalio Mađarskoj za podršku kada je Njemačka naprasno izašla iz projekata koji su bili već dogovoreni i sada su stvoreni uslovi da se realizuju tri projekta. Cijenim vrijednosti Mađarske po svim pitanjima i rodne ravnopravnosti i svega onoga što je nama do sada bio problem od Brisela, rekao je Dodik. Srpski član predsjedništva Bosne i Hercegovine Željka Cvijanović tokom četvrte posjete Azerbejdžanu u manje od 2 godine naglasila je značaj sve boljih odnosa između ove dvije zemlje koji se razvijaju u različitim oblastima od politike do kulture uz obostranu podršku i jačanje stabilnosti na međunarodnoj sceni. Srpski član predsjedništva Bosne i Hercegovine Željka Cvijanović trenutno boravi u 4. zvaničnoj posjeti Azerbejdžanu u manje od 2 godine, čime potvrđuje sve bolje i sadržajnije odnose između ove dvije zemlje. Na svom Instagram profilu Cvijanovićeva istekla značaj dobrih odnosa s predsjednikom Alijevim, koji se, kako je rekla, sve više unapređuju. Veoma cijenim našu dobru saradnju i prijateljski odnos koji imamo. Ovi odnosi se razvijaju uzlaznom putanjom, a to potvrđuje moja 4. posjeta Baku za manje od 2 godine, napisala je Cvijanovićeva naglašavajući da su sve posjete bile plodonosne i značajne za dalji razvoj bilateralnih veza. Zanimljivo je da je prošlogodišnja zvanična posjeta predsjednika Alijeva Bosni i Hercegovini na poziv Cvijanovićeve bila još jedan važan trenutak u ovom odnosu, čime su stvoreni još čvršći temelji za saradnju u različitim oblastima od ekonomije do kulture. Jedan od ključnih aspekata razgovora bio je i prijateljski odnos koji predsjednik Alijev gaji prema svim narodima u Bosni i Hercegovini kao i dva entiteta.
Cvijanovićeva je istakla da se Azerbejdžan pokazao kao pouzdan partner i prijatelj, što je od velike važnosti za stabilnost i napredak BiH. Raduje me činjenica da je Azerbejdžan uvijek bio spreman da pruži podršku našoj zemlji, i to ne samo na političkom, već i na ekonomskom i kulturnom planu. Očekujemo da ćemo uskoro realizovati projekte o kojima smo razgovarali, izjavila je Cvijanovićeva, dodajući da se raduje daljoj saradnji i novim inicijativama koje će doprinijeti jačanju veza između dva naroda. Nakon sastanka u Baku, Cvijanovićeva je otputovala u region Karabah, gdje je nastavila svoju posjetu Azerbejdžanu. Na svom putu do Karabaha zahvalila je predsjedniku Alijevu, koji je obezvijedio avion za delegaciju, kao i zamjeniku guvernera Karabaha na srdačnoj dobrodošlici. Zahvaljujem se domaćinima na toplom prijemu i srdačnoj dobrodošlici. Posebno želim da se zahvalim zamjeniku guvernera Karabaha na ljubaznosti koju nam je ukazao prilikom dolaska, napisala je Cvijanovićeva na društvenim mrežama. A posjeta regionu Karabah, koji je u posljednjim decenijama bio predmet sporova između Azerbejdžana i Armenije, a predstavlja još jedan signal da Bosna i Hercegovina i Azerbejdžan ne samo da održavaju političke i ekonomske kontakte, već i da se međusobno podržavaju u jačanju stabilnosti i mira na međunarodnoj sceni. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik uručio je orden Njegoša prvog reda profesoru Srđi Trivkoviću, ističući njegov izuzetan doprinos srpskoj naučnoj i političkoj sceni. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik izjavio je da je profesor Srđa Trivković odlikovan ordenom Njegoša prvog reda jer je životni vijek posvetio naučnim i političkim observacijama i položaju srpskog naroda koji je osvijetlio briljantno. Dodik je istakao da je Trivković jedno od najvećih imena srpske naučne scene koji je žrtvovao svoj komoditet da bi ostao dosljedan svojim viđenjima i učinio da bude vidljiv u javnosti, kao i njegov stav o centrima moći. Doprinio je razvoju svijesti u regionu, ali i SAD-u, radeći na brojnim univerzitetima, ali se nikad nije odrekao rodnog kraja, rekao je Dodik novinarima u Banja Luci nakon uručenja priznanja Trivkoviću. On je čestitao Trivkoviću za orden i istakao da mu je drago što je imao tu čast da mu uruči priznanje koje je odavno zaslužio. Trivković je rekao da mu je velika čast i zadovoljstvo što je dobio ovo visoko odlikovanje, a naročito što mu je uručeno na dan primirja u Prvom svjetskom ratu, koje je za Srbe dan pobjede i vrhunac dostignuća srpske države. Uslijedila je istorijska greška nakon toga, od koje se nismo ni danas oporavili. Primam ovo visoko odlikovanje u 71. godini, ali se osjećam zdravim i snažnim i ovo će mi biti dodatni podsticaj da istrajem na ovom pitanju, da uradim šta god mogu za Republiku Srpsku i srpski narod, naglasio je Trivković. On je poručio da će Srbi nakon izbora u Sjedinjenim Američkim državama lakše disati. Na poziv predsjednika Azerbejdžana Ilhama Alijeva, srpski član predsjedništva Bosne i Hercegovine Željka Cvijanović boravila je u Baku, gdje je učestvovala na 29. konferenciji Ujedinjenih nacija o klimatskim promjenama, te je tokom susreta sa visokim zvaničnicima potvrdila značaj za Bosnu i Hercegovinu kao ozbiljnog partnera na međunarodnoj političkoj, ali i ekonomskoj sceni. Na poziv predsjednika Azerbejdžana Ilhama Alijeva, srpski član predsjedništva Bosne i Hercegovine Željka Cvijanović boravi u Baku, gdje učestvuje na 29. konferenciji Ujedinjenih nacija o klimatskim promjenama COP29. Cvijanovićeva se u Baku sastala s nizom visokih zvaničnika, razgovarajući o pitanjima regionalne politike, ekonomije, evropskih integracija i klimatskih izazova. Tokom svojih susreta od Češke i Mađarske preko Kipra i Turske, pa sve do Slovačke i Srbije, Cvijanovićeva je potvrdila da je Bosna i Hercegovina ozbiljan partner na svjetskoj političkoj i ekonomskoj sceni. Na prvom sastanku koji je privukao veliku pažnju, Željka Cvijanović razgovarala je sa češkim premijerom Petrom Fialom. Iako su politički odnosi između Bosne i Hercegovine i Češke već na solidnim temeljima, Cvijanovićeva je ukazala na ogromni potencijal za unapređenje saradnje u brojnim oblastima. Posjeta Baku za Cvijanovićevu
Sarajevu nije bila samo diplomatski okvir, već konkretni korak ka jačanju privrednih i institucionalnih odnosa. U tom kontekstu sastanak sa mađarskim premijerom Viktorom Orbanom bio je ključan. Premijer Orban se još jednom pokazao kao iskren prijatelj Bosne i Hercegovine, izražavajući zahvalnost za sve što Mađarska čini kako bi podržala put naše zemlje ka Evropskoj uniji. Mađarska je uvijek bila uz nas, a ovakvi susreti samo potvrđuju duboko političko razumijevanje koje postoji između naših zemalja. Ovdje, u Azerbejdžanu, ponovo smo razmotrili sve oblike saradnje, a vjerujem da ćemo uskoro vidjeti i konkretne projekte koji će koristiti i Bosni i Hercegovini i Mađarskoj, izjavila je Cvijanovićeva. Susrete sa predsjednikom Ujedinjenih Arapskih Emirata, Mohamedom bin Zajedom, također je imao poseban značaj. Potpisivanje sporazuma o promociji i zaštiti investicija između Ujedinjenih Arapskih Emirata i Bosne i Hercegovine nakon više od 20 godina pregovora bio je pravi diplomatski uspjeh. Raduje me što smo došli do tačke gdje su naši odnosi sa Ujedinjenim Arapskim Emiratima konkretizovani. Sporazum koji smo potpisali pruža čvrst temelj za investicije koje će donijeti obostranu korist, izjavila je ona na svom Instagramu. Jedan od najvažnijih susreta za Cvijanovićevu svakako je bio onaj s predsjednikom Turske Recepom Tayyipom Erdoganom. Obostrano je potvrđena dugogodišnja prijateljska saradnja između Turske i Bosne i Hercegovine. Erdoganova podrška Bosni i Hercegovini, posebno u kontekstu evropskih integracija, ponovo je naglašena. Cvijanovićeva je u Baku razgovarala i sa predsjednikom Slovačke Peterom Pellegrinijem. Tokom razgovora istaknuto je da slovačke kompanije uspješno posluju u Republici Srpskoj i da postoji mnogo prostora za dalju saradnju. Na kraju Cvijanovićeva je imala susret i sa predsjednikom Srbije Aleksandrom Vučićem. Svaki susret između Srbije i Republike Srpske nosi posebnu težinu jer simbolizuje čvrste bratske odnose i stratešku saradnju. Tokom susreta u Baku Vučić i Cvijanovićeva su razgovarali o regionalnim pitanjima, ali i o zajedničkim projektima, od energetike do infrastrukturnih inicijativa koji će dodatno povezati Srbiju i Republiku Srpsku. Kako je Cvijanovićeva izjavila na kraju susreta s predstavnicima svjetskih sila, dijalog i saradnja jedini su put ka rješenju svih globalnih i regionalnih problema. Ova radna posjeta u Baku još jednom je pokazala da Bosna i Hercegovina nije samo dio Balkana, već aktivan učesnik u međunarodnim procesima koji oblikuju budućnost Europe i svijeta. Ministar energetike i rudarstva Republike Srpske Petar Đokić istakao je važnost Geološkog zavoda za razvoj naučnih istraživanja i projekte u Srpskoj, najavljujući njegovu dalju podršku. Ministar energetike i rudarstva Republike Srpske Petar Đokić rekao je da je Geološki zavod od izuzetne važnosti za Srpsku i da će vlada nastaviti snažno da ga podržava, s obzirom na to da je riječ o ustanovi koja daje naučnu podlogu za brojne istraživačke projekte. Đokić je rekao da je Geološki zavod sa stanovišta informacija i građe kojom raspolaže doprinio da ovdje postoji naučna podloga koju koriste mnogi u istraživačkim projektima na području Srpske. Vlada Republike Srpske i resorno ministarstvo i dalje će nastojati da budu snažna podrška u daljem funkcionisanju i razvoju Geološkog zavoda, ali i ukupnih geoloških aktivnosti Republike Srpske, rekao je Đokić novinarima u Zvorniku. Ističući da je u Republici Srpskoj geologija vrlo važna naučna disciplina koja najvećim dijelom može da se zasniva na aktivnostima koje sprovodi Geološki zavod, Đokić je naglasio da ova ustanova daje mogućnost sticanja raznih informacija u oblasti geologije u Srpskoj, te učestvuje u svim važnim projektima. Jedan od projekata jeste istraživanje na lokalitetu Trgovinska gora u kojem Geološki zavod ima itekako važnu ulogu, rekao je Đokić i apelovao da se ovaj zavod još više uključi u rad ekspertskog tima na nivou Bosne i Hercegovine te da mu se da na značaju. Đokić je apelovao na sve koji su dio ekspertskog tima da to ozbiljno shvate, da ne propuštaju vrijeme jer bez Geološkog zavoda i njegove naučne aktivnosti projekat istraživanja na području Trgovinske gore neće biti uspješan i može nastupiti trajna šteta po Bosnu i Hercegovinu ako se to ne bude rješavalo. On je naveo da je Geološki zavod Srpske primio donaciju od vlade Češke, odnosno njenog zavoda, što pokazuje koliko je Geološki zavod Republike Srpske prisutan na međunarodnom planu i kakve to sve rezultate ostvaruje. Doniranom opremom vrijednosti 240.000 konvertibilnih maraka, Geološki zavod će razviti informacioni sistem geoloških aktivnosti Republike Srpske u okviru integrisanog projekta
projekta Informacionog centra geoloških istraživanja. Ministar financija Republike Srpske Zora Vidović izjavila je da je vlada usvojila prijedlog rebalansa budžeta koji uključuje povećanje prihoda od indirektnih poreza za 4%, te smanjenje deficita za 94 miliona konvertibilnih maraka. Vlada Republike Srpske usvojila je na današnjoj sjednici prijedlog rebalansa budžeta koji će biti proslijeđen u Narodnu skupštinu Republike Srpske, izjavila je ministar financija Srpske Zora Vidović na konferenciji za novinare. Budžetski okvir po rebalansu za 2024. godinu iznosi 5 milijardi 810 miliona i veći je za 75 miliona od planiranog u budžetu za ovu godinu. Budžetski prihodi ostvareni su od 4,7 milijardi maraka, veći su za 68 miliona ili 1,5%. Ako posmatramo poreske prihode, oni imaju veće povećanje. Poreski prihodi su ostvareni od 4,4 milijarde maraka, veći su za 153 miliona ili 3% u odnosu na planirane za 2024. godinu. Također, željeli bi da kažemo da su direktni prihodi, to jest porez na dohodak i porez na dobit, ostvareni u iznosu od 770 miliona maraka ili 45 miliona maraka više u odnosu na planirano za 2024. godinu ili procentualno 6,3% više. Prikupljanjem indirektnih poreza ostvareno je 2 milijarde i 88 miliona, što je procentualno povećanje za 4%, precizirala je Vidovićeva. Ministar financija Srpske navela je da su subvencije veće za 8 miliona, a grantovi za 21 milion. Prema ovom rebalansu deficit je 106 miliona, što je 94 miliona manje od onog što je projektovano budžetom. Planirali smo da se zadužimo 952 miliona, a zaduženje će biti 908 miliona konvertibilnih maraka. Kada je riječ o otplati dugova, planirali smo da se otplati 821 milion, a bit će otplaćeno 826 miliona, rekla je Vidovićeva. Centralna izborna komisija Bosne i Hercegovine odlučila je da poslanike Saveza nezavisnih socijaldemokrata Igora Žunića i Strahinju Baševića zamijene Petar Jelić i Nataša Kulašinac. Poslanike SNSD-a u Narodnoj skupštini Republike Srpske Igora Žunića i Strahinju Baševića, koji su na oktobarskim lokalnim izborima izabrani za gradonačelnika Dervente, odnosno načelnika opštine Sokoca, u poslaničkim klupama zamijenit će Petar Jelić i Nataša Kulašinac, odlučila je danas Centralna izborna komisija Bosne i Hercegovine. Žuniću i Baševiću konstatovan je prestanak mandata zbog izbora na nove funkcije, a njih će da mijenjaju Jelić i Kulašinčeva kao sljedeći kvalifikovani kandidati sa liste SNSD-a na opštim izborima održanim 2022. godine. Na sjednici CIK-a utvrđen je prestanak mandata za Marka Kubatliju, koji je kao kandidat DNS-a na nedavnim lokalnim izborima izabran za odbornika u Skupštini opštine Pale. Prestanak mandata utvrđen je jer je Kubatlija u junu imenovan za direktora Agencije za unapređenje stranih investicija BiH, a izbornim zakonom Bosne i Hercegovine je propisano da službenici mogu biti kandidati samo ako podnesu ostavku na funkciju ili riješe svoj status. Nakon što ova odluka postane pravosnažna, upražnjeni mandat odbornika u Skupštine opštine Pale bit će dodijeljen narednom kvalifikovanom kandidatu sa liste DNS-a. Fond solidarnosti upozorava da je neprihvatljivo pokretati humanitarne akcije za prikupljanje novca za troškove koje već pokriva fond, poput putovanja i smještaja roditelja koji prate djecu na liječenje, te poziva na transparentnost u objavi apela. Fond solidarnosti za dijagnostiku i liječenje oboljenja, stanja i povreda djece u inostranstvu poziva roditelje, humanitarne organizacije i medije da se prilikom objavljivanja apela za pomoć nekoj porodici jasno navede za šta je potreban dodatni novac, jer ovaj fond osim troškova dijagnostike i liječenja djece u potpunosti finansira i pratnju roditelja, što uključuje troškove puta i smještaja. U protivnom, s pravom se narušava povjerenje u fond građana koji se kada
kada vide takve apele, opravdano pitaju za šta oni izdvajaju novac. Svjesni smo da je u porodicama čiji se mališani liječe u inostranstvu često neophodan novac za svakodnevne životne potrebe i stavke koje ne pokriva Fond solidarnosti i nikada nismo sporili takve akcije. Međutim, smatramo nekorektnim da se novac prikuplja za nešto što fond finansira, jer se time obmanjuju građani i nanosi šteta ne samo fondu, već i svim porodicama čiji se mališani liječe ili će se tek liječiti posredstvom naše ustanove, saopšteno je iz Fonda solidarnosti. Iz ove ustanove ističu da im je nejasno zbog čega se pokreću humanitarne akcije za prikupljanje pomoći pod izgovorom da su porodici potrebna dodatna sredstva da bi roditelji mogli biti u pratnji djeteta, jer to finansira fond. Konkretno, pojedini mediji su objavili da porodica Drljača iz Banja Luke apeluje da im se pomogne jer njihov dječak ponovo treba da ide na liječenje u Francusku, koje će finansirati Fond solidarnosti, ali da su im potrebna i dodatna sredstva jer jedan roditelj mora biti u pratnji djeteta. Dječak je prošle godine bio na liječenju u Francuskoj u pratnji oba roditelja, a sve troškove, uključujući put i smještaj, finansirao je Fond solidarnosti, za što je izdvojio 3000 konvertibilnih maraka, dodaje se u saopštenju. Iz Fonda solidarnosti, osim medija, pozivaju i građane da im se uvijek obrate ako vide humanitarnu akciju koja se odnosi na liječenje djece i da provjere o čemu je riječ i da li fond finansira konkretno liječenje. Sin generala Ratka Mladića, Darko Mladić, izjavio je da su uspjeli spriječiti amputaciju očeve noge zbog infekcije, te je dodao da je general u veoma teškom zdravstvenom stanju, nepokretan od aprila, ali se još uvijek bori za život. U međunarodnom rezidualnom mehanizmu za krivične sudove u Hagu namjeravali su da generalu Ratku Mladiću odsijeku nogu zbog infekcije, ali je to izliječeno, izjavio je generalov sin Darko Mladić. On je u jako teškom zdravstvenom stanju, dakle mi se nismo obraćali javnosti jedan duži period zato što smo imali jedan zahtjev prema tribunalu da ga opet puste na lečenje. Nažalost, oni su nas odbili u petak, ali je prethodno bila drama oko toga. Bili su namjerili da mu seku nogu zbog infekcije koju je imao, ona neko biti srani, i onda smo se borili prvo da ne dođe do toga, onda da ga izvučemo na lečenje. Na kraju, hvala Bogu, taj deo je izlečen. Uspjeli smo ga spasiti da mu ne bude amputirana noga, rekao je Mladić, te dodao da je njegov otac u veoma teškom zdravstvenom stanju, da je od aprila u krevetu nepokretan i veoma slab, ali da se još bori i da se trude da ga održe u životu. Odbor za pomoć Kosovu i Metohiji iz Banja Luke pokrenuo je 13. projekat Spojimo djecu Kosova i Metohije i Republike Srpske, koji će u junu naredne godine povezati srpsku djecu te manju grupu djece iz Amerike uz podršku lokalnih zajednica i prosvjetnih radnika. Odbor za pomoć Kosovu i Metohiji iz Banja Luke danas je pokrenuo 13. po redu projekat Spojimo djecu Kosova i Metohije i Republike Srpske, koji bi počeo od 15. ili 22. juna 2025. godine. Uputili smo dopis i molbu svim lokalnim zajednicama, gradovima i opštinama u Republici Srpskoj da prihvate ovaj najveći i jedinstveni projekat u regionu spajanja i povezivanja srpske djece sa Kosova i Metohije i Republike Srpske u junu nakon završetka školske 2024-2025. godine. Projektom, kao svih godina, obuhvaćena su djeca školskog uzrasta od 10 do 16 godina u pratnji prosvjetnih radnika, koja bi 7 dana bila smještena preko osnovnih škola kod svojih vršnjaka u gradovima domaćinima širom Republike Srpske. Istakao je Milorad Arlov, predsjednik odbora za pomoć Kosovu i Metohiji iz Banja Luke. Arlov dodaje da je u planu i saradnja sa fondacijom Nikola Tesla i Amerike da se u istom terminu dovede manja grupa srpske djece koja su rođena i žive u Americi i da budu po prvi put dio ovog velikog projekta. Centralni doček i ispraćaj odbor je dogovorio sa gradonačelnikom Zvornika Bojanom Ivanovićem i parohijom Zvorničkom, da će tu privilegiju dobiti grad Zvornik i dočekati dragi goste sa Kosova i Metohije u porti novog hrama rođenja Presvete Bogorodice u Zvorniku. Očekujemo, kao svih proteklih godina, da će se prijaviti veliki broj gradova i opština Republike Srpske da ugoste srpsku djecu, ono što je najvrijednije na Kosovu i Metohiji. Ako sve bude kako
kako je planirano i iz Amerike, dodao je Arlov. Od 2012. godine i prvog projekta do sada u 45 lokalnih zajednica Republike Srpske boravilo je preko 8000 srpske djece u pratnji preko 750 prosvjetnih radnika. Predsjednik Saveza opština i gradova Republike Srpske Ljubiša Ćosić pohvalio je prelazak poslovanja domova zdravlja na trezore lokalnih samouprava, ističući da će to donijeti veću finansijsku kontrolu, disciplinu, ali i odgovornost. Predsjednik Saveza opština i gradova Republike Srpske Ljubiša Ćosić istakao je da se prelazak poslovanja domova zdravlja na trezore jedinica lokalne samouprave pokazao kao uspješan, te da će između ostalog donijeti više financijskog reda i discipline. Ćosić je u intervju u Srni rekao da je logično da domovi zdravlja budu trezorski korisnici svojih osnivača, opština i gradova, te da u vezi s tim imaju svoj podračun. Poznato je da veliki broj lokalnih zajednica subvencioniše funkcionisanje domova zdravlja. Prelazak poslovanja domova zdravlja na trezore jedinica lokalne samouprave u Srpskoj definitivno će omogućiti i veću financijsku kontrolu, te pokazati da je određena opština ili grad istinski osnivač te zdravstvene institucije, rekao je Ćosić. Kada je riječ o odnosu prema resornim ministarstvima, Ćosić je naveo da se u tom smjeru zapravo ništa ne mijenja, jer nadležni fond plaća na osnovu broja izvršenih usluga i korisnika domova zdravlja. Ovo je sigurno bolji model koji će unijeti više financijskog reda i discipline, te rukovodstvima gradova i opština omogućiti veću i bolju kontrolu rada domova zdravlja. Direktori domova zdravlja će imati odgovornost, ali neće više biti ostavljeni na milost i nemilost, već će da imaju instituciju koja će o svemu voditi računa. To će biti opština ili grad, rekao je Ćosić, osvrćući se na opredjeljenje vlade Republike Srpske da se preostali 37 domova zdravlja od početka naredne godine uključi u trezorski sistem u okviru nadležnih jedinica u lokalne samouprave. Kada je riječ o budućem prijedlogu budžeta Republike Srpske za narednu godinu i stavkama koje se odnose na lokalne zajednice, Ćosić je izrazio uvjerenje da će možda i do kraja ove godine biti postignut dogovor o većim izdvajanjima za 34 koje su definisane kao nerazvijene i izrazito nerazvijene. Vrlo brzo ću sa ministrom financija Zorom Vidović razgovarati o većim izdvajanjima za takve lokalne zajednice i to sredstava od PDV-a. U tom smislu očekujem napredak u 2025. godini, odnosno nadam se da će barem 10 od 34 lokalne zajednice dobiti stabilniji budžet kroz vladina veća izdvajanja od PDV-a, naveo je Ćosić. Pratili ste još jedno izdanje naše emisije Pregled nedjelje. Hvala vam na pažnji i ostanite uz naš program.